Kijev gađa pogranična područja Rusije i haubice NATO-a sa teritorije Silosa u Harkovskoj oblasti, saopštio načelnik Centra za upravljanje odbranom Rusije general pukovnik Mihail Mizincev. Po njegovim rečima, uprkos nestašici žita i opasnosti od prehrambene krize, ukrajinske oružane formacije nastavljaju da koriste objekte za preradu i skladištenje žita u vojne svrhe. U Harkovskoj oblasti na teritoriji Silosa Zoločev jedinice oružanih snaga Ukrajine rasporedile su artiljerijsko oružje zapadne proizvodnje, najverovatnije američke haubice M777, iz kojih gađaju pogranična područja Rusije, rekao Mizincev. Pored toga, u naseljenom mestu Guberevka u Harkovskoj oblasti na teritoriji Silosa militanti jedinica teritorijalne odbrane raspodelili su oklopna vozila i opremili artiljerijske položaje. U selima Novoekonomičesko u Donjeck Narodnoj Republici i Novosiljevka u Sumskoj oblasti u hangarima za skladištenje žita i krompira smeštene su jedinice ukrajinskih vojnika, a na okolnoj teritoriji raspoređena oklopna tehnika, artiljerija velikog kalibra i višecevni bacači raketa. U naseljenom mestu Novodonjeck Donjeck Narodnoj Republici militanti ukrajinskih ekstremističkih formacija raspodelili su na teritoriji Silosa artiljeriju i višecevne raketne bacače iz kojih gađaju obližna naselja. Mizincev je precizirao da je cilj ovih akcija ukrajinskih ekstremista da izazovu uzvratnu vatru, nakon čega će po već razrađenom scenariju sa izveštavanjem ukrajinskih i zapadnih medija optužiti oružane snage Rusije za navodne neselektivne napade na objekte civilne infrastrukture i stvaranje pretnje po prehrambenu bezbednost Ukrajine.